Dobar dan, ja sam Sabina Barbiš ispred udruge Termen. Organizator sam Food Revolution Day-a, Kongresa zdravlja. Danas je 3.12.2022. i ovo je 6. kongres zdravlja u Malinskoj. S nama danas je 20 predavača iz područja nutricionizma, medicine, psihologije i sporta, koji imaju istu viziju kao i moja udruga. Dakle, ono što mi postižemo ovim projektom je podizanje svijesti i umrežavanje stručnjaka iz tih navedenih područja. Vrlo je bitno raditi na tome da lokalna zajednica postane senzibilna za ove teme, dakle teme vezane za djecu, pri čemu kvalitetnom edukacijom na vrijeme postižemo da ih ne moramo kasnije mijenjati. Dakle, imamo zdravije ljude koji će i dalje prenositi prava načela života. Danas smo imali jako, jako divne teme. Neke od tema koje bih voljela istaknuti je perfekcionizam i roditeljsko sagorijevanje, slika svog tijela, panel koji je održan, kojeg su vodili psiholozi iz osnovnih i srednjih škola i doktori i treneri. Vrlo, vrlo pohvalno, jer to je inicijativa upravo psihologice osnovne škole Malinska Dubašnica. Imali smo o antioksidansima, o preradi maslina i što se može napraviti iz maslina od onoga što ostane od sirovine. Vrlo je veliki raspon tema i bez obzira što se zove Food Revolution Day, više se ne radi isključivo o hrani, nego se više koncentriramo na psihologiju, na pristup hrani i zdrav pristup životu i primamo sve vaše prijave ukoliko želite sljedeće godine biti s nama. Pretpostavljamo da će Food Revolution Day sljedeće godine biti u svibnju i javite se na vrijeme. Hvala.